Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Resulillah. Od Mikdama radiyallahu anhu se prenosi da je Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rekao: u istinu, sretan čovjek je onaj koji izbjegava smutnje i onaj ko bude stavljan na kušnju izdrži. Hadis bilježi Davud. Ovo je jedan od hadisa koji vjernik je upozorava da ne dozvole sebi da nesvjesno otvaraju polje smutnje za one koji svjesno prave da nas Allah sačuva od njih. Nego što jača svijest, manja je mogućnost da se prouzrokuje smutnja. A smutnja je inače teža i opasnija od ubistva. El fitnetu ešeddu min el qatl. Allah džanu kaže, fitnet, smutnja je žešća, opasnija od ubistva. Ovaj hadis nam daje odgovor. Zašto ljudi ne nalaze sreću? Zašto se ne osjećaju sretnim? Zato što ne vode računa o svojim ponašanjima, o svom odnosu prema ljudima. Ovo je jedan razlog. Drugi razlog, zato što neće da saburi kad mu se desi kakav problem. Odatle kad se čovjek nađe na mjestu gdje je sumnjivo, ako mu se nešto desi, neka nikog ne ruži osim sebe. Dakle, i sama pojava na mjestu gdje je sumnjivo, pa te neko vidi, otkud on tu? Da šta ćeš ti tu? Čim si se našao tu gdje je sumnjivo, gdje čovjek može da odmah rekne otkud on tu i tako da pogriješi, znači bilo koja reakcija da bude od njega, znači ti si kriv što se tu našao. Znači vodi računa gdje si. Kako? Tako da ako čuješ da neko priča protiv, onda unaprijed budi spreman na to, ne vezuje ko priča, ti ništa ne reagiraš na to. Jer imaš zadatak, imaš putovanje, imaš svoj put, imaš svoj cilj. I znaš zbog čega tako postupaš. Onda te neće uopšte interesovati što neko priča. Što se našao negdje u kafiću, negdje tamo, negdje inače sumnjivo, jel? Ali treba da izbjegava, dakle, potezima svojim, pogledom svojim, govorom svojim, komentarom svojim, da izbjegava da ne prouzrokuje fitnete smutnje među ljudima. Nekada čovjek kad rekne nešto što nema, ono čuje negdje nešto. Pa je samo prenio drugom. Vijest. Bilo koju vijest. Pa samo prenese drugom. Je li on bio tamo? A on je rekao nekom da nije tamo, nego vamo, na nekom drugom mjestu. A ti se odmah prenio da si ga vidio, ili rekao ti on nešto i tako. Samo što preneseš, zna da bude fitnet. Zna da bude smutnja. Nema potrebe. Što imaš potrebe da kažeš da si ga vidio? Znaš, što? I ti mora da izazove fitnet čovjek. Samo što prenese. A zato je Rasulullah rekao sallallahu alejhi ve sellem, kafa bil mar'i kadiba an yuhaddisa kulla ma sami'a. Odgovor, dakle, za ovo, odnosno potvrda za ovo, da ne smije dozvoliti sebi čovjek da prenese što god čuje, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, dovoljno je laži čovjeku da prenese što god čuje. Znači, dovoljno je laži. Znači, iako je istina to što sprenio, ali ti prouzrokuješ da se laže, Allahu akbar. Prouzrokuješ da neko mora slagat sad, znaš, da nije, da ga nisi vidio i tako dalje, što je već nekom rekao, da on nije tamo. A ti kad preneseš, odmah se napravi fitnet. A ja jučer činim se tvog čovjeka, naš, vidio tamo. Što imaš potrebu da kažem ja vidio tvog čovjeka? Pa znači ćemo sakrivat, neću sakrivat, šta će sakrivat? Nije haram upitio, vidio si ga tamo. Znači, mnogo čovjek, onaj, pogotovo komentarima svojim, toliko zna fitnet da proizvede, on samo, pa samo sam rekao, onako, pa dovoljno, šta si više? I to što si rekao, to je to. Znači, ali ta rečenica bude, ono, nema potrebe da se uopšte kaže, da se prenese, ne traži se od tebe, prenesi što god čuješ, nego je suprotno, ne smiješ preneti. Jer ćeš, onaj, prouzrokovat da se laže, prouzrokovat ćeš da se smutnja posije i tako. Zato je sretan onaj ko bježi od smutnje i onaj ko saburi kad bude iskušan. Molim Allah da nas učini od onih koji će biti zaštićeni od svake vrste smutnje. I molim ga da nas učine od onih koji će saburiti kad iskušenje dobiju.
i molim ga da nas sačuva od zabluđujućih iskušenja i molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbal alamin. Salavat selam rasul sallallahu alejhi ve sellem. Njegov čas upravo sve sabrde. Al-Fatiha.